Sljedeća oblast je marketing, izdavačka delatnost i videoprodukcija. Za ovu nagradu su bile u nominaciji sljedeće agencija, udruženja i organizacije. 500 preduzetnica iz Slovenije, Virtuelni ženski preduzetnički centar iz Hrvatske, Marili agencija iz Makedonije i Festival savremene žene Tuzla. Agencija koja je izabrana da dobije nagradu dolazi iz Makedonije. To je agencija Marili i njena predstavnica Lidija Tripunovska. Lidija Tripunovska je generalna menadžerka agencije Marili iz Skoplja koja se bavi marketingom, izdavačkom delatnošću i videoprodukcijom. Na marketinškim projektima radi 22 godine, među kojima su najvažniji izdavanje biznis kataloga Republike Makedonije i projekat namenjen promociji žene u biznisu, manifestacija, izbor 10 najuspešnijih žena menadžera iz Republike Makedonije i dijaspore. 4 godine za redom organizuje i tematski dan pod nazivom Dama, dam, zdravlje i lepota u funkciji savremene žene. Agencija je formirala Marili Business School koji objedinjuje sve menadžerke koje su bile deo manifestacija u proteklih 22 godine, u okviru koga se održavaju edukacije, debate, diskusije, humanitarni projekti i ostvaruje se saradnja sa drugim sličnim organizacijama i asocijacijama u državi i izvan nje. 43 agencija posjeduje i vlastiti biznis portal, gde je za potrebe Marili Business kluba formirana i posebna stranica. Pozdravimo gospođu Lidiju Tripunovsku, ženu 21. veka ispred agencije Marili iz Makedonije, kao najuspešniju ženu u organizaciji predstavljanja i promovisanja ženskog poslovanja. Izvolite i dobrodošli.